Federacija BiH je u prošlom mjesecu, u aprilu 2018. godine, ostvarila izvoz u vrijednosti 668.702.000 konvertibilnih maraka, što je za 2,8% više u odnosu na mart iste godine ili za 8,8% više u odnosu na april 2017. U aprilu ove godine ostvaren je uvoz u vrijednosti 1.099.034.000 maraka, što je za 4,2% manje u odnosu na mart tekuće godine, odnosno 9,9% više u odnosu na april 2017. Procenat pokrivenosti uvoza izvozom u aprilu je bio 60,8%, što je za 4,2% više u odnosu na mart tekuće godine, kada je pokrivenost iznosila 56,7%. Trgovinski deficit Federacije BiH za april 2018. godine iznosi 430.332.000 maraka, pokazuju podaci Federalnog zavoda za statistiku. U aprilu se iz Federacije najviše izvozilo u Njemačku, Hrvatsku i Italiju, a najviše se uvozilo iz Italije, Njemačke i Hrvatske.